Muke zvane prilazak ispred kulturnog centra u Inđiji su otišle u prošlost. Već duži period prilazak ka ovoj ustanovi baš i nije bio tako lak, pogotovo ne za tehničke distributere kao i za dostavljače pića, koji su i predstavljali najveći problem. Najveći problem ispred ustanove kulturni centar pre postavljanja zaštitnih barijera je bio problem u prilasku samoj ustanovi što se tiče tehničkih ekipa filmskih distributera. Iz tog razloga je u nekom momentu oštećeno stepenište na ulazu kulturnog centra, a drugi problem je bio u vezi sa dostavljačima pića koji nisu imali slobodan prolaz, pošto znate da u okviru ustanove kulturni centar posluje i KCK. U okviru rešenja postavljeni su i uslovi pod kojima mogu da se postave barijere. Oni su ispoštovani, a barijere postavljene i samim tim problem rešen. Odeljenje za urbanizam, komunalno stambene poslove i zaštitu životne sredine je u skladu sa odlukom o komunalnom redu kulturnom centru Inđija omogućilo, u stvari odobrilo postavljanje zapreke na javnoj površini ispred samog objekta u sve u skladu sa uslovima našeg upravljača javnog preduzeća Inđija Put. U ime kulturnog centra, PR kulturnog centra se zahvalio svima onima koji su pomogli da ovaj problem bude rešen. Koristim ovu priliku da se zahvalim Odeljenju za urbanizam i stambeno-komunalne poslove opštine Inđija, a posebnu zahvalnost želim da izrazim saobraćajnoj službi Inđija Puta koja je pored tehničkih uslova odradila i montažu zaštitnih barijera na prilazu kulturnom centru. Barijere su postavljene, a prilaz kulturnom centru dosta bezbedniji, kao i sami poslovi koji će se sada neometano odvijati.